Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Senica za sredu 30. decembar. Moje ime je Jelena Bogdanović. Vlada Srbije potvrdila je mere kriznog štaba za novu godinu koje se odnose na rad ugostiteljskih objekata i doček 2021. godine. Na sednici Vlade Srbije zvanično je odlučeno da 31. decembra 2020. godine i 1. januara 2021. ugostiteljski objekti rade do 18 sati. Maloprodajni objekti radiće ta dva dana do 20 sati. Dosadašnje mere se osim za ta dva dana produžavaju do 11. januara. To znači da 30. decembra sve radi do 20 sati kao i od 2. do 11. januara. Vlada Srbije je samo potvrdila ono što se očekivalo da nema organizovanog dočeka nove godine. Za 24 sata u Srbiji je epidemijska situacija nešto bolja. Testirano je gotovo 15.000 ljudi, a obolilo je 3.136. Preminulo je 46 osoba, a na respiratoru su 283 pacijenta. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Požarevac od 29. decembra u Podunavskom okrugu je registrovano ukupno 7876 slučajeva zaraze COVID-19 od početka epidemije. Od prethodnog izveštaja potvrđeno je 76 novih slučajeva. U Smederevu 42, u Smederevskoj Palanci 18 i u Velikoj Plani 16 novih slučajeva zaraze koronavirusom. U protekla 24 časa u COVID ambulanti Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci bilo je ukupno 164 pregleda pacijenta sa simptomima koronavirusa, od kojih se 47 prvi put javilo na pregled. Testirano su 26 odrasla pacijenta, od kojih je 8 pozitivno. U dečijem i školskom dispanzeru Doma zdravlja testirano je 2 deteta, od kojih je jedno pozitivno na koronavirus. Iz Doma zdravlja Smederevska Palanka je saopšteno da će COVID ambulanta 31. decembra raditi od 7 do 20 časova, a od 1. januara 2021. godine pa nadalje radno vreme COVID ambulante biće od 7 do 20 časova. Institut za transfuziju krvi Srbije saopštio je da je stanje zaliha krvi na minimumu. Kako navodi iz Instituta za transfuziju krvi Srbije, odziv građana je drastično smanjen zbog predstojećih praznika i sve većeg broja građana pozitivnih na COVID-19, kao i onih koji su zbog zaraze u izolaciji. Potrebe za komponentama krvi su znatno veće nego tokom prvog talasa epidemije. Pozivaju se svi građani iz svih krvnih grupa da daju krv u Institutu za transfuziju krvi Srbije svakog dana od 7 do 19 časova ili u nekoj od akcija na terenu. Tokom 1. i 2. januara za sve dobrovoljce biće otvorena samo vrata instituta od 8 do 15 sati. Vreme. Do kraja dana u Palanci i Šumadi očekuje nas promenjivo oblačno, vetrovito vreme uz moguću kišu. Najviša dnevna temperatura 14 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti televizije Jesenica. Doviđenja.